jutros je u Novom Sadu izmereno 10 stepeni, a tokom čitavog dana očekuje se sunčano i vedro vreme. Meteorolozi najavljuju maksimalnu dnevnu temperaturu do 21 stepena Celzijusove skale. Jugoistočni slab do umeren vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Zbog nešto jačeg vetra smanjen je subjektivni osjećaj toplote. Noć nad Novim Sadom vedra, a sutra ujutru se očekuje temperatura do 10 stepeni. Tokom dana sunčano i lepo vreme, sa najvišom dnevnom do 23 stepena. Duvaće slab istočni i jugoistočni povetarac. Usred priliva osetno toplijeg vazduha, preporučuje se slojevito odevanje kao i umerena fizička aktivnost. Toplo i sunčano vreme zadržat će se do sredine iduće sedmice. I sutra se očekuje povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan opres se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. Glavobolja, razdražljivost i nesanica su moguće meteoropatske reakcije.